tek predstoji velika borba i nadam se mnogo kvalifikacija. U Srbiji i Poljske vodi Massimo Busaka, potom Dragutinović, dobar potez. Sada Krasić, dobar. Jači, kojih rekoh, ima oko 4000. Evo Miloša Krasića, još jedan centaršut, odnosno bio to Ivanović, Krasić, glavu. Dobar potez. Mali broj prilika za naš tim, imamo sada Nevolje i 1-0 za Poljsku. Evo Krasića, Krasić ka Žigiću, sada je tamo bio, čini mi se, ali evo nove prilike i na kraju i odbranili su se nekako naši, imali smo dosta sreće u ovoj situaciji, sada će ovo se snašao Nenad Kovačević. Opasni su ovi kontranapadi Poljaka, velika je to šansa, velika je to prilika i 2-0 nije uspeo Avramov. To je već, dakle, 2-0 sada Jovanović pokušava. Odmah palo u vodu, odnosno stigla je kazna već posle. Evo lopte za Žigića, ofsajda nema, Žigić i dalje Žigić i sa gol linije. Golman Fabijanski zapravo apsolvovao taj udarac i Bronovickom olakšao posao. Još jedna šansa Jovanović, ali Zahorski još uvek opasnost traje, međutim, eto, uspeo nekako Nenad Kovačević da oduzme loptu Matušaku. Žigić, Krasić, prevario je Bronovickog i dalje Krasić. Ovo može biti dobra prilika. Lazović je na drugoj stativi, potpuno sam Lazović, ali još jednom Ivica Dragutinović. Novi centaršut i Jovanović ponovo nije u reprezentaciji Srbije. Tražio je Danko Lazović loptu, odlučio se za Tošića. Jovanović, Tošić. Evo šanse, evo gola. 1-2, Nikola Žigić. Smanjena prednost Poljske. Nikola Žigić postiže pogodak. Konačno jedna dobra akcija i uspešna akcija. I sada je to smanjeno vojstvo Poljaka. Dobar centaršut Duška Tošića, malo je Jop, čini mi se, pomogao da lopta završi baš tamo gde je i trebalo, na glavi Nikole Žigića, koji je nemilosrdan u ovakvim situacijama. 69. minut meča, dakle, njegov, znači Žigićev 7. pogodak u ovim kvalifikacijama. Insistiraju na napadima, vidjet ćemo da li će to doneti rezultatsku korist. Evo šanse, 2-2. 2-2, izjednačenje, Danko Lazović. Sada imamo još 20 minuta vremena. Biće ovo interesantna završnica jer je u Portu 0-0. Evo kako je Danko Lazović spretno reagovao i savladao Fabijanskog, dakle 2-2. Dragutinović, ponovo lopta napred, odmah ka Lazoviću, sada ide Jovanović. Jovanović, to je susret igrao u gostima, ne na Marakani, ipak Jovanović, ali preko gola. Poljaci su pokazali da su itekako opasni u ovakvim situacijama. Bravo za Avramova. Stiže ipak Tošić. Novi centaršut, evo prilike, ali nisu ga pratili ostali saigrači. Još jednom Boško Janković, dobar potez. Evo novog centaršuta, Žigić, prilika, nevjerovatno. Jopu. Dragutinović zaustavlja stacije Srbije.